Nema stavljeno na glasanje zapisnik od 19.9.2016. godine. Ko je za? Vojana Miladinovića, 136, Žarko Todorović iz Pirota, Dimitrija Kuzovića, 39, Ivan Jovanović iz Pirota, Kagosta, 5.4, odložen u Skupštini grada Pirota, koji zastupa Zoran Stefanović Nikolić. Ja sam ovog puta bio dužan da vas odbacujem, koji je Zoran Stefanović iz Vana navrata izlazio za govornicu. Redno zimno je tokom dnevnog reda, podnula je opštinsko veće, da se predložene izmjene dopune dnevnog reda sednice Skupštine A razmatra donošenje odluke o prestanku rada ukidanja društvenog fonda za puteve opštine Pirot. Od 8 dana od dana objavljivanja, odnosno 1.10.2016. godine.